Osmi samit berlinskog procesa biće održan 3. novembra pod pokroviteljstvom njemačkog kancelara Olafa Šolca. Njemački kancelar ranije je najavio da će samit biti prilika da se Zapadnom Balkanu da novi podsticaj. O predstojećem samitu u uslovnoj preporuci za kandidatski status Bosni i Hercegovini razgovaramo sa Predragom Praštalom iz Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini. Gospodine Praštalo, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu i srećan pozdrav svim gledaocima i slušaocima. Evo, uoči ovog samita predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen boravila je u posjeti Bosni i Hercegovini. Kako ste doživjeli tu posjetu? Šta je ono najznačajnije što smo čuli? Ako mi dozvolite, samo da se sad vratim malo, da odgovorim na to pitanje, ali da se vratim na Bledski forum gdje smo mi u avgustu bili prisutni kao Evropski pokret. Evropski pokret je već 10 godina prisutan na tom Bledskom forumu i to je jedan od najjačih foruma srednje Evrope. Tada smo prisustvovali jednom vrlo interesantnom događaju gdje je gospodin Borut Pahor, vjerovatno zato što je odlazeći predsjednik Slovenije i više ne može se kandidirati, bio je mnogo konkretniji i direktniji nego što obično to diplomate rade. I kada je on govorio, on je toliko vremena posvetio Balkanu, odnosno prije svega Bosni i Hercegovini, kandidatskom statusu i tačno se vidjelo da su Slovenci ti koji najviše lobiraju za Bosnu i Hercegovinu. A onda kada je Ulrike von der Leyen vrlo rijetko je govorila ono izrečito samo o Bosni i Hercegovini, nego uvijek nas spomene u paketu sa Zapadnim Balkanom i ima neke druge prioritete, vjerovatno. A onda je Pahor toliko oštro održao govor i na neki način, da ne kažem, isprovocirao, ali natjerao Ulrike von der Leyen da je se dva puta nakon svog obraćanja, dva puta se obratila na temu Zapadnog Balkana. Čak rekla je da je Bosna i Hercegovina sastavni dio Evropske unije, da ćemo biti prije ili kasnije to, a da bi onda ponovo treći puta uzela riječ i rekla da Bosna i Hercegovina hoće opet da nešto kažem o Bosni i Hercegovini. I tačno sam primijetio od tog avgustovskog dana do danas primijetio sam jednu promjenu i jednu pozitivnu promjenu prema Bosni i Hercegovini i vidim da je stvarno sada vjerujem da Ulrike von der Leyen želi da bude članica Evropske unije, a na kraju to je savjet vijeća Evropske unije rekao, predložio da nam se da kandidatski status. Ja se nadam da će to biti tako u tom segmentu, ali još jednom hoću da istaknem ulogu Tanje Fajon, Boruta Pahora i kompletne slovenačke diplomatije koja zajedno sa Austrijom po najviše i višegradskom grupom najviše gura Bosnu i Hercegovini na kandidatski status. Moramo biti malo koncizniji i konkretniji jer nećemo imati mnogo vremena za razgovor. Evo, Bosna i Hercegovina dobila uslovnu preporuku za dodjelu kandidatskog statusa za članstvo u Evropskoj uniji. Imamo mnogo posla. Sve ono što do sada nismo uradili nas čeka. Očekujete li da se potvrdi kandidatski status za Bosnu i Hercegovinu na decembarskoj sjednici Savjeta Evropske unije? Pa ja mislim možda Evropska unija ne bi tek tako razmišljala uopšte o nama i našem kandidatskom statusu da se nisu dogodile ove značajne promjene u svijetu zadnjih skoro godinu dana. Bosna i Hercegovina je jedna od, kako bih rekao, pod navodnicima potencijalno ugroženih područja ukoliko bi došlo do nekih daljih sukoba i daljih razmirica na globalnom svjetskom terenu. Znamo svi, učili smo u istoriji da je Bosna i Hercegovina, odnosno Balkan, da je krucijalno važna jedna od zona. Ja imam običaj da kažem da Bosna i Hercegovina jedina pored Jerusalema ima taj poseban status vitalno interesne zone, geografski strateškog važnog čvorišta, kao što je Jerusalim za četiri najveće religije svijeta, tako je i Bosna i Hercegovina možda jedan mali Jerusalim. I siguran sam da političari vrlo dobro i Evropska unija, da su oni vrlo dobro upoznati sa događajima iz Prvog svjetskog rata i ne daj Bože da ponovo u Bosni i Hercegovini bukne neki rat ili neki sukobi. Mislim da bi ponovo po drugi put da budemo mi izazivači ili kolateralna šteta, da budemo ponovo drugi svjetski rat na neki izazovemo mi. Mislim da je Evropska unija je konačno došla, što mi kažemo, u Bosni i Hercegovini tobe i da je shvatila da Bosna i Hercegovina i Zapadni Balkan, ovih svih preostalih šest država zajedno u paketu, ne mogu biti izolovane jer Evropska unija nije kompletan projekat, nije onaj projekat koji je zamišljen 50. godina
prošlog vijeka, kada su osnivači težili da Evropa postane svjetski lider i da to bude možda novi svjetski poredak koji će biti. Nažalost, ni svijet više ne izgleda tako kako izgledao 50. godina. Moramo se kretati ja se nadam da ćemo dobiti pozitivan odgovor. U svakom slučaju, ovo malo što imamo situaciju da Njemačka, Holandija i Francuska eventualno imaju namjeru da možda blokiraju nešto. Ja mislim da je to više pritisak na domaće političare u Bosni i Hercegovini da se uozbilje, i kada bismo do kraja decembra dobili, odnosno do 15. 16. kada je ovaj termin, kad bi trebalo mi dobiti kandidatski status, ukoliko se BH političari slože i budu konkretni i dođe do formiranja vlasti, možda ne na svim nivoma, ali da dođemo barem u jednom segmentu gdje možemo imati vijeće ministara ili kandidate, već da znamo o čemu se radi, ali ne da nas opet po 2, 3, 4 godine da imamo tehničke vlade na raznim nivoima Bosne i Hercegovine. Dakle, ovo je jedno upozorenje Bosni i Hercegovini i mislim da se više u tom segmentu kao jedan pritisak na Bosnu i Hercegovinu, na naše političare, da oni izvrše i odrade svoj dio posla. Zašto vjerujete da će ovaj put biti nešto drugačije kada su ovo pitanje i neispunjeni uslovi koje godinama stoje na čekanju? Dakle, radi se o reformi pravosuđa, zakonu o Visokom sudskom tužilačkom vijeću, sukobu interesa, slobodi medija, sve to na čekanju dugo godina. Pa svi znamo već da nije to samo ove godine i to je dugi već period. Znamo da je 2016. godine Bosna i Hercegovina predala aplikaciju. Evo, danas čitam da je Kosovo sada priprema predaju te aplikacije. Dakle, oni kasne za nama 6 godina. Nažalost, tih 6 godina koje smo mi dobili ispred Kosova nisu adekvatno iskorištene i nikakvu korist od toga nismo imali. Evropska unija vrlo dobro zna da sa Bosnom i Hercegovinom je vrlo teško i sarađivati i kooperirati, zato što političari čas malo pa mijenjaju svoje teze i ovdje se više vodi populistička politika za razliku od Evropske unije koja ima jednu svoju standardnu. Evropska unija je svjesna da Bosna i Hercegovina možda ni za 10, 15 ili 20 godina nije spremna da postane članica Evropske unije, ali Evropska unija je također svjesna da iz ostavljanje Balkana gura kompletan region u ruke Ruskoj federaciji i nekim drugim segmentima, recimo kao što je Kina, Turska i neki drugi interesi koji su zainteresovani za Bosnu i Hercegovinu. Evropska unija možda i radi toga da bi sačuvala prioritet da ima da bude prva linija ili prva karta Zapadnog Balkana, siguran sam da će učiniti sve da Bosna i Hercegovina i Balkan postanu članice Europske unije. A kandidatski status eventualno i da ga dobijemo, on bi najviše imao koristi, najviše koristi imali poduzetnici, privatnici koji bi dobijali subvencije iz Europske unije, jer Europska unija ne želi da asimilira i da uništi ekonomiju neke države koja tek postaje članica, čak šta više treba je pomoći. I mislim da kandidatski status sam po sebi nema neko veliko značenje. Evo, imamo primjer Turske koja je decenijama, imamo Sjevernu Makedoniju koja je čak promijenila i svoj ustav, pa opet nisu dobili. Crna Gora je ušla i u NATO, pa opet još uvijek nije pristupila Evropskoj uniji kao punopravni član, ili još nisu otvorena su poglavlja, ali ne sva, ne završna. Srbija je tako u sličnoj situaciji. Dakle, radi same sebe, ja mislim radi toga, ako logično razmišljamo, Evropa mora integrirati Balkan, jer to je isto kao da imate onu bocu, flašu mlijeka i iz nje curi 10 rupa, kroz nje curi to mlijeko i vi samo sipate mlijeko, a mlijeko non stop potiče. E, tako je situacija u Bosni sa Bosnom i Hercegovinom i Evropskom unijom. I evo, gospodine Praštalo, kako gledate na ulogu visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini i domaćih političara na putu ka Evropskoj uniji, odnosno da li Bosna i Hercegovina uopšte može da se posmatra kao neka od tih drugih zemalja Zapadnog Balkana koja se nalazi na otprilike istoj tački na evropskom putu, budući da smo mi jedina zemlja koja ima visokog predstavnika, odnosno tu vrstu uloge međunarodne zajednice. Jedini protektorat u Evropi, ne znam da li ima još igdje ovako slično nešto. U svakom slučaju, smatram da BH političari, ne BH političari, BH građani su u 70-80%
nezainteresovani za boljitak Bosne i Hercegovine, jer svi mnogo pričaju, svi kritikuju, svi vole da kritikuju, svi vole biti generali, ali niko ne želi da se uključi aktivno u političke tokove, da pomogne Bosni i Hercegovini da izađemo iz ovog skoro tri decenije dugog mraka, političkog mraka. I lako je jednog čovjeka ili aplaudirati mu ili ga kritikovati. Visoki predstavnik, svaki visoki predstavnik koji je bio, ne može sam donijeti svoje odluke. I visoki predstavnik mora biti konsultovan. Vi imate jednu hijerarhiju kao što ide. Prvo, znamo da je Dejtonski sporazum, je to američki projekat. Znamo da je Evropska unija garant jedan od tih i najvećih donatora u OHR sistemu. Znamo da imamo zemlje koje su tu bile svjedoci, koji potpisnici su potpisnici. I imamo, to je procedura jedna cijela, i otkriviti samo Christian Schmidta da je on samo nešto uradio, nešto po svojoj volji. Najbolji dokaz je kada smo imali ove pregovarače, što iz Evropske unije, što iz Sjedinjenih Američkih Država, što iz nekih drugih dijelova svijeta, dođu predstavnici i kažu ono što možda se ne sviđa 80% građana koji nisu politički potkovani ili educirani ili obrazovani, ako hoćemo da kažemo. Evo, pokazuju ovi izbori koliko smo samo kratko, imamo manje od minute. Dakle, smatram da visoki predstavnik radi svoj posao onako kako najbolje smatra i umije da može, i po svemu dođe do toga da je, recimo, imali smo, evo, ove izaslanike što sam pomenuo, sam završim to, imali smo priliku gdje dolaze Escobar i još neki ovi iz Evropske unije, i onda naša Raja bosanska kaže, oni su slagali, oni lažu Bajdena, Bajden nema pojma. Zamislite da dođete, budete specijalni zaslanik jednog predsjednika ozbiljne države kao što je SAD, i onda da vi nešto manipulišete u nečiji interes u nekoj Bosni i Hercegovini, da biste napravili neki plus ili minus nekom od naroda. U svakom slučaju, BH političar bi, BH građani bi se trebalo malo više educirati, a ne samo, evo, pokazuje i ovi primjeri glasanja, i kada jedna stranka dobije 200, lider dobije 200-250 hiljada glasova skoro, a stranka dobije 70-80 hiljada, tu je odmah neki raskorak, znači da to nije onaj uhodani sistem koji bi trebao biti, jer obično i stranka i lider dobivaju otprilike sličan broj glasova. Hvala lijepo, gospodine Praštalo. Biće prilike da govorimo, vidjet ćemo šta će se dogoditi u decembru na sjednici Savjeta Evropske unije, hoćemo li dobiti kandidatski status, i onda ćemo svakako to i komentarisati. Nikad mi brže nije vrijeme prošlo nego s vama. Da imamo 2 sata, 3 sata vremena, ja bih mogao samo da pričam o Evropskoj uniji, jer Evropska unija je budućnost, perspektiva i jedini put koji nama preostaje. Drugi put mi nemamo, sve drugo nas vodi u katastrofu. Evropska unija je naš kontinent i naš, nadam se, budući i prioritetni partner. Hvala najljepše, gospodine Praštalo. Još jednom, Predrag Praštalo iz Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini bio je naš gost.